Kako takmičenja za Alpski kup Srbije odmiču, tako se sve bolji i bolji rezultati nižu za skijaški klub Kopaonik Kraška. U subotu i nedelju su na stazi Duboka na Kopaoniku održana veleslalomska takmičenja u organizaciji skijaških kluba Kopaonik Kraška, Kup Praške i memorialni kup Jovan Roglić. Pred početak trke vremenski uslovi su bili idealni. Vidljivost je bila dobra, temperatura zadovoljavajuća i sve ukazivalo na kvalitetan tok takmičenja. Pa je tako i počelo. Međutim, nakon starta mlađih Cicibana, Kopaonik pokazuje drugu stranu svoje nepredvidive ćudi. U roku od 10 minuta spustila se gusta magla i počeo je da duva jak vetar, pa je vidljivost smanjena na svega 20 metara. Organizatoru i takmičarima su vremenski uslovi zadavali velike probleme. Ipak, trka za mlađe i starije Cicibane, kao i za kategoriju pahulja, je održana. Dok je takmičenje za pionire moralo da bude odloženo za jedan dan. Ali ni loši vremenski uslovi nisu omeli naše mališane da ostvare zapražene rezultate, pa je tako na konto kluba Kopaonik Kraška uknjiže veliki broj bodova i čak 6 odličija, 2 zlatne, 2 srebrne i 2 bronzane medalje. U veleslalomskoj trci za kup Praške u kategoriji mlađih Cicibanki Mina Vuković je osvojila prvo mesto i zlatnu medalju, dok je Iva Petrov zauzela treću poziciju osvojivši bronzanu medalju. Kod mlađih Cicibana treba napomenuti da je Nikola Ilić zauzeo visoko četvrto mesto, dok je Rade Županjac bio peti, a Radonjić Sreten šesti. Kada je u pitanju memorialni kup Jovan Roglić, naglasit ćemo 4 osvojena odličija. Organizator je u to takmičenje uvrstio i trku za najmlađu kategoriju pahulja, gde je Vasilija Rakitić osvojila prvo mesto i zlatnu medalju, dok je Vuk Ćurčić bio drugi osvojivši srebrnu. Kod mlađih Cicibanki drugo mesto i srebrnu medalju je osvojila Vuković Mina, dok je Iva Petrov bila treća osvojivši bronzu. Kod mlađih Cicibana treba napomenuti da je poredak bio sličan kao i na takmičenju za kup Praške. Nikola Ilić je zauzeo četvrtu poziciju, Rade Županjac petu, dok je Sreten Radonjić bio šesti. Take the afternoon, the night time comes around.
kraju takmičenja zadovoljan je bio i predsjednik skijaškog kluba Kopaonik Kraška, Miroslav Ćurčić. Evo, gospodine Ćurčiću, danas je skijaški klub Kopaonik Kraška organizovao dve trke na našoj, možemo kažemo, najlepšoj planini. Kako ste vi kao predsjednik zadovoljni učešćem naših skijaša i samom organizacijom ovog današnjeg takmičenja? Jutro je počelo lepo, bilo je sunce, mrza staza, međutim okrenula ga u maglu, u jugo, njegovo vreme, tako da je trka završena. Mi smo radili za pionire, urađeni su svi vani. Šta da kažem, sve u svemu se zadovoljava. Radio se sa radom kluba, sa trenerima, sa djecom. Imamo i mlade članove koji su danas pokazali i osvojili su te takozvane pakulje u prvo i drugo mjesto. Danas imamo dva prva mjesta i dva treća mjesta. To je naš klub, velika stvar. Koliko smo radili, dosta smo radili. Sada dosta. Današnja trka je fenomenalna, dok je bila. Prekinuli smo je zbog magle, zbog lošeg vremena. Vidjet ćemo čas da ćemo sutra nastaviti ili ćemo raditi neki drugom terminu. Evo, vidjeli smo kako takmičenja odmiču, kako se ređaju. Prvo je bilo jedno na Zlatiboru, pa poslije na Mokroj Gori, pa na Kopaoniku, pa sada opet ovdje. Da članovi našeg kluba su iz takmičenja u takmičenje sve bolji i bolji. Da li je u planu da možda u nekoj perspektivi se malo i produži taj trenažni proces kako bi se u narednim sezonama osvajali što bolji rezultati? Ako budemo imali uslova za rad i budemo imali novce, bit će sve bolje. Nadamo se da u sljedeći godine će prva tri mjesta sve naše da budu. U svih kategorijima i mladih Cibana, Cicibanki i starih Cibanec i Cicibanki. Imamo potencijal, imamo uslove, mislim da u sljedeći godine je naše sve. Da će biti naše kao što je bila nekad. Naše prethodne generacije koje su, da se god pojavljene trke, bili ili prvi, ili drugi, treći. Tako da ćemo uz Božju pomoć, uz rad, uz trud, da će sljedeće sezone su naše. Hvala Bogu, sve je dobro i ove godine smo zadovoljeni, jer nema trka gdje smo uzeli udalje. Hvala vama i hvala vašoj televiziji koja nas prati u stopu, koja na stopu ide sa nama. Hvala vam i da trajete dugo. Nekadašnji predsjednik skijaškog kluba Kopaonik Kraška Predrag Vuković je također pratio ovo takmičenje, pa da čujemo i njegove impresije na kraju. Evo, sa nama i nekadašnji dugogodišnji predsjednik skijaškog kluba Kopaonik Kraška, gospodin Predrag Vuković. Gospodin Vuković, evo, bili smo danas svjedoci još jedne uspješne organizacije takmičenja na Kopaoniku, koje je organizovao naravno ski klub Kopaonik Kraška. Da li se ova takmičenja danas razlikuje od onih kada ste vi bili predsjednik? Pa dobro, one se razlikuju toliko što je tehnika danas više tu prisutna, jednostavno je merenje, rezultati su takmiči, tačniji, osim toga i trka je po kvalitetu, odnosno kad uporedimo recimo generaciju Cicibana iz 70. i 80. godina, sa ovim današnjim vožnjama, mislim da su ove današnje vožnje kvalitetnije, da ukupno mučarstvo napreduje i da je plasma naših takmičara na danas dve trke, dobar i da je to svakako posljedica kvalitetnog rada sa ovim kategorijama. Ako gledamo današnje rezultate i naš položaj u smučarstvu Srbije kao kluba i Straške, mislim da imamo dobru perspektivu. Klub ima i dobre takmičare i dobru upravu i mislim da imamo šanse da u nekom narednom periodu predstavljamo značajnije u smučarstvu Srbije. Da li je sve ovdje na Kopaoniku u redu sa drugih aspekata je pitanje. Mislimo da je Kopaonik preforsiran kao turističko mjesto, za ovaj takmičarski deo smučarstva je ostavljeno vrlo malo, ali smatram da će se i u tome učiniti neki pomak, jer jednostavno bez ovog takmičarskog dela nema ni onog što je rekreativno, sve to povlači jedno drugo. I lično sam optimista kad je perspektiva smučarstva i Srbije, a i Raške u ovoj perspektivi i da će to biti kako treba. Evo, čuli smo i od predsjednika, malo pre danas smo osvojili 6 medalja, da li je to dobro i da li je moglo možda malo više se učiniti? Pa bilo bi neskromno ako kažemo da smo mi mogli, ima puno klubova u Srbiji koji vredno rade, mnogi od njih su bili na pripremama na lednicima, imaju mnogo duže u pripremnu sezonu. Mi smo sve odradili na Kopaoniku i s obzirom na te okolnosti nema razloga da budemo nezadovoljni. S druge strane i svi drugi ulaže, vidjeli se danas je bilo ovdje 120 takmičara, postići 6 medalja i drugih plasmana do 10. mjesta u takvoj konkurenciji je svakako za respekt i poštovanje. Ukoliko se organizujemo i kao roditelji i kao klub, da obezbedimo deci u narednoj sezoni više dana na snegu, onda će rezultati doći
ove kao posledica tog rada. Sljedećeg vikenda će se na Mokroj Gori održati veleslalomsko takmičenje za Kup Srbije, gde će učestvovati i članovi našeg kluba.